Everybody put your hands in the air. Valjevo će od 21. do 23. marta po treći put biti centar juniorske košarke u ovom delu Evrope. Na parketu Valjevske hale sportova nastupit će mladi igrači iz košarkaških klubova Partizan, Crvena zvezda, Olimpija, Bosna, Armani, Split, Prividze i Metalac. Dođite da vidite mlade asove na delu. Pokrovitelj turnira je grad Valjevo. Košarka spaja.